Postoji za subvencije na nabavku mašine i opremu u biljnoj proizvodnji traju do 8. novembra ove godine, tako da pozivamo građane da svi koji nisu predali papirologiju da dođu pod prijem savjetovanje stručnu službu koja će to za njih da učini i obavezni su da dođu kod nas. LM, taj podsticaj, kao i svake godine, povraćaj je za uloženu investiciju 50% bez PDV-a i veoma je bitna stavka da podsticaj mora da bude vrednosti, minimalne vrednosti od 65.000 dinara pa naviše. Generalno, za organsku proizvodnju, ko se bavi organskom proizvodnjom, podsticaji traju do 15. novembra ove godine.